Ljubomora je jača od nje. Dok su ukućani uživali u slobodnoj večeri, Miona Jovanović i Nenad Aleksić Ša su imali novu dramu. Naime, Miona je zamerila reperu što želi da frizira cimere, pa mu je zabranila bilo kakav kontakt sa ženama u kući, a on se momentalno ogradio, iako je Ša taj koji je uglavnom ljubomoriše zbog ovakih stvari. Čini se da Mioni smeta bilo kakva komunikacija sa ženama, pa mu je stavila do znanja da neće dozvoliti da ga vidi u društvu učesnica elite. Šajo je se pravdao, a potom shvatio da Jovanovićeva namerno iznuđuje raspravu i da samo želi svađu kako bi preknula monotoniju. Koje žene ja šišam, Bojanu i Matoru? Muške frizure, rekao je Ša. Ti si rekao da ćeš biti frizer, rekala je mi i ona. Ma muški, ja nemam pojma o ženskim kosama, rekao je Ša. Otišla sam hladnom i odbrusila je Miona. Nemoj više da me hvataš na te fore, da li si čula, nastavlja je Aleksić. Veza Nenada Aleksića Ša i Mione Jovanović jako je turbulentna i skoro svaki dan imaju brutalne svađe koje odzvanjuju i manje. A ostaje da vidimo da li će njihov odnos obstati i nakon završetka realitija, do čega nije ostalo malo vremana, te su na... Vele contesto.